U Palama je održana prva sjednica privrednog savjeta ove opštine kojoj je prisustvovao i ministar poljoprivrede Savo Minić. Razgovarao je i sa poljoprivrednim proizvođačima i drvoprerađivačima s područja Rogatice o aktuelnim pitanjima i mogućnostima unapređenja poljoprivredne proizvodnje. Povećanje proizvodnje mlijeka za sadašnjih 800.000 litara godišnje prioritet je mljekara sa područja opštine Rogatica. Trenutno nama, proizvođačima mlijeka, je najpotrebnije da uvezemo neka malo kvalitetnija muzna grla, da opremu za mljekarstvo dobijemo preko puta malo pomoći vlade, malo lokalne uprave. Rješavanjem izazova i teškoća povećati proizvodnju, ali i zadržati kvalitet, stav je rogatičkih poljoprivrednika. Trudimo se da s kvalitetom, što kažu, osvajamo tržište, što se i pokazalo da je naš krompir među najboljim krompirima na regiji. Sve sugestije rogatičkih poljoprivrednika saslušao je resorni ministar. Kada je u pitanju sistem uzgoja krava tele, dogovorili smo neke aktivnosti koje ćemo ubrzati kako bi svi oni koji idu u tu proizvodnju mogli ostvariti maksimalne posticaje. Tokom sastanka ukazano je na potrebu formiranja savjeta za privredu u opštini Rogatica koji bi definisao probleme, ali i prijedloge za njihovo rješavanje. To je jedno radno tijelo koje je po uzoru na ostale opštine, da imamo direktnu komunikaciju u narednom periodu za rješavanje svih problema i svih nekih nedoumica koje budemo imali. I dok se u Rogatici očekuje formiranje, u Palama je privredni savjet održao prvu sjednicu. Jedan od osnovnih zadataka bit će bolja komunikacija vlasti i privrednika. Da napravimo komunikaciju među lokalne zajednice, vlade Republike Srpske i svih struktura vlasti. Mislim da ima mnogo problema koji su mali, koji u samo jednoj komunikaciji dobro mogu da se riješe. Treba čuti šta običan čovjek, šta običan privrednik kaže i onda će mjera sigurno biti dosta bolja i dosta efektivnija. Posebna pažnja i u Palama posvećena je poljoprivrednim proizvođačima. Pale su opština sa 492 kvadratna kilometra sa velikim potencijalom, opština koja ima načina i mogućnosti da zaokruži kompletan proces od proizvodnje do krajnjih potrošača. Prva sjednica privrednog savjeta u Palama okupila je više od 50 privrednika iz ove lokalne zajednice.